Ja poštujem svakog navijača Pirota i mišljenje i taj ko je došao na utakmicu i ko navija za Radnički iz Pirota ima svo pravo da traži uvijek od ekipe najviše. Naravno da i nas u klubu i želja i stručnog štaba da ekipa bude reprezentativna, da bude agresivna, da stvara mnogo šansi i da daje golove. Ono što je realnost do tog momenta ćemo malo sačekati, možda bude i pre nego što smo zamislili. Pola ekipe je promenjeno, imamo kvaliteta, priključuju nam se igrači u hodu i mislim da ćemo vrlo brzo biti na nivou od prošle godine. Što se tiče ekipe Radničkog iz Sremske Mitrovice, imamo informacije, sad već imamo i snimke utakmica. Ekipa koja igra jednostavan futbal kao i Sloga iz Kraljeva, dugim loptama se traže napadači, igra se tranziciono, mi smo različita ekipa i ja verujem, duboko verujem da pored toga što mi je obaveza da osvojam bodove, obaveza mi je i da predvodim jednu ekipu koja će se različito predstavljati fudbalskoj javnosti i koja će igrati kvalitetniji fudbal od ostatka lige. Ja mislim da je fudbalski klub Radnički i navijači Pirota da su zaslužili da imaju takvu ekipu kojom će se ponositi načinom kako se dolazi do bodova, ne samo osvajanjem bodova. Prvo da krenemo od Đorđevskog, on je igrač koji profil nismo imali u prethodnoj sezoni. Marko Šarić i Mita Radivojević su bili slični igrači, ali mislim da je Marko Đorđevski onaj profil koji nam je nedostajao i da će nam sigurno olakšati osvajanje bodova u ovoj sezoni. Ne bih želeo pojedinačno da pričamo o igračima, samo ću vam reći oko ovih igrača koji nisu bili u protokolu za prvo kolo. Uroš Mirković je se priključio tokom nedelje, on je u konkurenciji za tim. Marko Trkulja je naš igrač na pozajmici, već ima pravo da igra i pored njih Nemanja Milošević trenira sa Blagom Poštedom, on će od narednog ponedeljka se priključi treninzima, isto kao i Strahinja Petrović koji neće biti u protokolu za utakmicu sa Radničkim, ali će biti za utakmicu sa Grafičanom. Tako da Trkulja, Mirković, Milošević i Petrović su igrači sa ozbiljnim kvalitetom za ovaj rang takmičenja i ekipa će za njihovo priključivanje biti snažnija za naredne utakmice. Neki za ovu već prvu, ostali za utakmicu sa Grafičarom i MT-om.